Nalazi mišljenje stručne i interesorne komisije odlučit će da li će biti potrebe da se broj ličnih pratilaca i korisnika ove usluge poveća. Postoji ideja da se u kasnijoj fazi projekta angažuju volonteri, studenti defektologije, političkih nauka i socijalni radnici, kaže većnica Danijela Milosavljević. Za početak, ono što mi imamo od interesorne komisije, to su 17 deteta, ali ta je brojka promenljiva, tako da ćemo 20 njih edukovati, pošto lični pratioci moraju da prođu edukaciju. To su akreditovani programi koji su dobili akreditaciju od Republičkog zavoda za socijalnu zaštitu. Znači, da bi se neko uopšte bavio ovaj tim poslom, da bude lični pratioc, mora da bude, da prođe akreditovan program. Znači, akreditovat ćemo 20 lica, a za početak 17 uposliti. Angažovanje ličnih pratioca finansijski će biti pokriveno preko projekta Ministarstva za rad, boračka i socijalna pitanja. Nadoknada će biti mnogo veća nego što su do sad primali kada su bili radno angažovani. Imaće ugovor o radu, znači sva prava i obaveza, sva prava i obaveze iz radnog odnosa. Ako radimo, da radimo nešto ozbiljno. Pored ove usluge, u završnoj je fazi opremanje stana za decu koje izlaze iz hraniteljskih porodica. Vrlo skoro će biti useljeni brat i sestra koji izlaze iz hraniteljske porodice, ali o tom potom. Planira se razvijanje postojećih usluga i uvođenje novih. Pomoć u kući je usluga za kojom realno postoji potreba, ali za sada ne postoji mogućnost za realizaciju, kaže Milosavljević. Dodaje i to da će to biti jedan od ozbiljnijih zadataka za budući period.